يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Wahid. Samo jedan, jedinstven po svojstvima u čemu nema sličnog, onaj na koga se ne odnosi pravilo broja, bit na koju se ne odnosi mnoštvo i koja se ne može dijeliti. Život je jedan od dokaza Allahove veličine i jednoće u stvaranju, u čemu on nema sudruga, kao što kaže uzvišeni Allah. Na zemlji su dokazi za one koji čvrsto vjeruju, a i u vama samima, zar ne vidite?